Učestvovali smo na radionicama upravljanje projektnim ciklusom i pisanje projekata koji je organizirao OSC iz Bihaća. 5.4.2012. godine Akademija za građane općine Velika Kladuša formiranje ženske alternativne vlade. Mreža nevladine organizacije čiji je član Udruženja Svjetlija budućnost, medijskom kampanjom, humanitarnim koncertima, učešćem građana Velika Kladuša. Ugovor je potpisan sa Udruženjem Otvorena mreža Almir Čehajić za obezbjeđenje bubrige i transportaciju kupovanje dnevne novine Avaz za klub penzionera. Klubu smo donirali kompletan računa koji je u ispravnom stanju, također smo učestvovali u saradnji. Žena Svjetlija budućnost u višegodišnjoj aktivnosti je rezultatima pokazalo svoju vrijednu ulogu u ukupnom razvoju lokalne zajednice civilnog društva u Velikoj Kladuši 22. 2013. Radni tim u Udruženju Svjetlija budućnost Velika Kladuša. Sa